Analitičari sugerišu da bi najnoviji ukrajinski dron kamikaza Palantir mogao značajno da utiče na Rusiju, posebno ako Elon Musk dozvoli korišćenje Starlinka za ofanzivne operacije ili napade na rusku teritoriju. Dakle, šta ukrajinski dron čini izazovom za Rusiju i kako bi integracija Starlinkovih internet mogućnosti pretvorila ovaj kamikaza dron u strašno oružje? UAV Palencija ima trup ovalnog oblika sa dva para krila. Njegov rep se sastoji od dva krila postavljena pod uglom od 45 stepeni. Kamikaza dron poleće sa piste, pokretan jednim motorom postavljenim pozadi, sa dvostrukim usisnicima vazduha postavljenim na bočnim stranama. Postoje dve glavne teorije. Motor je ili pulsni ili tradicionalni turbomlazni. Dužina drona je oko 2 metra, njegov oblik podsjeća na krstareću raketu iz sovjetske ere. Stručnici sugerišu da Palansija nije autonomno vozilo, već daljinski upravljeno. Ova razlika je ključna jer ukrajinskom dronu daje značajnu prednost u odnosu na rusku protivvazdušnu odbranu. Daljinski upravljan znači da operator drona može da manevriše, da leti na veoma malim visinama, efikasno izbjegavajući neprijateljske radare. Nasuprot tome, autonomni dron ili municija drže se unapred postavljene putanje često na većim visinama, što olakšava otkrivanje putem radara. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.